Od neke umre, umra je jedan od najboljih i najvrednijih ibada i tako stvoritelja tabarake o teala. I radi umre, uzvišeni Allah briše čovjeku grijehe i piše mu dobra djela i povećava mu stepene. Kako je došlo od Isu, koga bilježe Buhari i Muslim, i od umre do umre je iskupina onome što je između toga. Znači, što čovjek čini između dvije umre, bivaju one kao od Ramazana do Ramazana. Tako je, iskupina onoga što, onome što je između toga. Od džume do džume, onome što je između toga. Pa to ukazuje, znači, na odliku ovoga ibadeta. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i Nesai sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: a slijedite ili popratite hač umrom i umru hađom, znači kontinuirano da se to čini, jer kaže oni brišu siromaštvo i grijehe kao što kovački mjehur briše primjese u srebru i zlatu. Znači briše siromaštvo. Pa ko obavlja hač i umru, došlo je jednom hadisu koga od Džabira, mislim da je hadis, spominje ga imam Dimjati u svome dijelu Medžeru Rabeh, mogao bi imati dobar lanac prenosilaca ili tu negdje, da je poslanik sallallahu rekao: ma emare hađun kat, nikada neće hađija osiromašiti. Tako ima jedna predaja koja se prenosi ovaj, no međutim možda bi mogla u njenom lancu prenosilaca biti slabost čak. Mogla bi njenom lancu i tako se nešto prenosi od tabina da su govorili. I obavio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umru sa svojim ashabima i obavljali su ashabi nakon njega, ali se o to je sallam umru. Vrijeme umre. Dozvoljeno je obaviti umru bilo koje doba godine. Kada god čovjek želi to obaviti, dozvoljeno je kod džumhura islamskih učenjaka, jedino što smatraju da je umra u Ramazanu bolja od umre mimo Ramazana. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: umra u Ramazanu je ista kao hađ sa mnom. Znači, ko obavi umru u Ramazanu, kao da je obavio hađ sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je shodno nagradi, što ne znači da kada bi obavio umru u Ramazanu, da time pada obaveza hađa, ne nikako obaveza, znači ostaje dok se ne obavi. Dozvoljeno je čovjeku također da obavi umru prije hađa. Ko nije obavio hadž, da ode prije toga na umru, pa da opet čeka da sakupi pare za hadž, nema smetnje nikakve u tome. Ikrim ibn Khalid kaže: pitao sam ibn Omara o obavljanju umre prije hadža, pa je rekao: nema u tome smetnje. Potom je rekao: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obavio umru prije hadža. Obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem koliko umri? 4 umri. Sve su bile prije čega? Prije hadža. Obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem 4 umre. Sve su bile prije hadža.